11 korisnika sa područja Šidske opštine dobit će nove plastenike površine od oko 100 metara kvadratnih, zahvaljujući donaciji Ministarstva inostranih poslova Nemačke, humanitarne organizacije ASB kao posrednika i opština Šid. Cilj je pružanje pomoći i osnaživanje socijalno ugrožene kategorije sa teritorije Šidske opštine. Za mene znači kao majku sa četvero dece mnogo, znači naše lične prihode. Uzgajat ćemo povrće, uzgajat ćemo možda neku jagodicu, posadimo za decu sve što deca vole. Želim da se zahvalim opštini Šid i ASB kompaniji na ovako divnoj saradnji. Za nas mlade na selu ovo mnogo znači. Nama ona mnogo znači i ne samo kao udruženju, već i pojedinim članicama koje su nezaposlene, a ovo će im biti jedan vid ekonomskog osnaživanja, odnosno pomoći njihovoj porodici i deci. Inače, mi se bavimo proizvodnjom džemova, sokova, znači zimnice, i ovaj vid pomoći će nam jako dobro doći zato što ćemo se bazirati na organsku proizvodnju, znači pomoći ćemo i tim članicama, one će nama, zajedno ćemo sarađivati i proizvoditi, plasirati proizvode na naše tržište, znači u selu, pomoći svoje deci, lokalnoj samoupravi, selu, učestvovati na humanitarnim akcijama, bazarima, sve znači ne samo za nas, nego i šire i ostalo. Nemačka humanitarna organizacija Arbeiter Samariter Bund na ovim prostorima prisutna je od 99. godine i do sada je preko donacije pomoć pružila za oko 57.000 stanovnika. Pored Šidske opštine, projekat Direktna socioekonomska pomoć ugroženim porodicama i pružaocima socijalnih usluga primenjen je još u 6 lokalnih sredina, a ukupna vrednost pomoći je 180.000 eura. Ovo je projekat koji zaista ima svoju praktičnu vrednost, obzirom da se ove ekonomske grantove ne dodeljuju korisnicima u vidu novčane pomoći, već se implementira kroz dodiru konkretno plastenika. Plastenici su u zavisnosti od površine na kojoj su mogli da se implementiraju, uglavnom 100 metara kvadratnih, i sasvim su dovoljni da eto, porodice koje smo mi izabrali, odnosno koje komisija izabrala na ovom javnom pozivu, poboljšaju, kažem, njihove dohodovne aktivnosti. Mi ovaj projekat sprovodimo u još 6 opština. Prošle i pretprošle godine ovo su projekti koji su provodili na 4 opštine, međutim, praktična strana ovog projekta pokazala je da je zaista uspešan, tako da su nemački donatori insistirali na tome da se ovakav vid projekata poveća na veći broj opština, a Šid je opština koja je oberučke prihvatila našu inicijativu. Opština Šid prepoznala je značaj ovog projekta i podržala ga sa ulaganjem od oko 20% sredstava. Odlična saradnja između Šidske lokalne samouprave sa nemačkom humanitarnom organizacijom ASB biće nastavljena i u buduće. Ovo je javni poziv koji je bio objavljen i bio i na sajtu opštine i na našoj oglasnoj tabli i u pomesnim zajednicama. Prijavio se jedan broj, značajan broj naših korisnika socijalno ugroženih, nažalost nije bio u situaciji da jednostavno iz zdravstvenih razloga, drugih razloga, nisu bili u situaciji da se prijave, odnosno odlučili su da čekaju baš finansijske grantove, no pored ovih 11, znači izabranih korisnika, i ASB i opština su spremni da, to smo i danas mogli čuti od predstavnika ASB-a, da vrlo brzo, da kažem početkom sledeće godine, nastavimo ovu saradnju i da nastavimo dodjelu ovakvog ili sličnih grantova. Kao sastavni deo ovog projekta u skorijoj budućnosti planirano je predavanje sa savetima o plasteničkoj proizvodnji koje će obaviti stručna lica sa 11 korisnika od ukupno 16, koliko ih je konkurisalo za ovaj vid pomoći.